Kada je u pitanju, braću, moja draga i cijenjene sestre, glavni i osnovni cilj zikrullaha, jutarnjeg i večernjeg zikra, osnovni i glavni cilj jeste da se čovjek vezuje za svoga gospodara, da se njemu prepusti, da se na njega osloni. Ustali smo, klanjali smo sabah namaz, pred nama je jedan dugi dan, treba izlaziti iz kuće, ići na posao. Mnogo je zavidnika oko nas, mnogo je uroka, mnogo je sihra, mnogo je zala, mnogo je bolešćuga. Insan, znači, koristi taj jutarnji period da prouči dove, da zamoli Allaha tebarek ve taala da ga zaštiti, da ga sačuva, da ga pomogne. Vidjet ćete, znači, cilj jutarnjeg i večernjeg zikra jeste vezivanje za Allaha, oslonac na Allaha, jačanje veze sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Ako pogledamo osnovu i osnovu okosnice jutarnjeg i večernjeg zikra, vidjet ćemo da ide u jednom od četiri pravca u pogledu stvari koji smo mi obavezni vjerovati u Allaha. Ovo moramo zapamtiti. Da bi nečije vjerovanje u Allaha bilo ispravno, mora vjerovati u četiri stvari. Prvo, mora vjerovati da Allah Dželešanu postoji. Druga stvar, mora vjerovati insan da je uzvišeni Allah Rab, da je gospodar, da je On stvorio zemlju i nebesa, da je stvorio sve na nebu i na zemlji, cijeli kosmos, sva stvorenja, sve što ima na zemlji je stvorio uzvišeni Allah. On svime upravlja. Ne može se ništa desiti, ni veliko, ni krupno, ni malehno, ni tajno, ni javno, ni ono što volimo i ono što ne volimo, osim dozvolom uzvišenog Allaha. To je taj njegov rububijet, gospodarstvo. Uzvišeni Allah je stvorio čovjeka, stvorio je zemlju, stvorio je nebesa, stvorio je kosmos. Samo uzvišeni Allah posjeduje mogućnost stvaranja. Kada bi se svi ljudi na planeti i džini okupili i samo da stvore jedno zrno pšenice, jedno zrno pšenice koje ćemo staviti u zemlju i da proklije i da izraste iz njega pšenica, oni to ne mogu uraditi. Jer nemaju mogućnost koju ima Allah, a to je udahnuće života. Pa je Allah Dželešanu gospodar zemlje i nebesa, stvoritelj zemlje i nebesa. To je druga stvar koju čovjek mora vjerovati u pogledu Allaha. Da uzvišeni Allah postoji, da je On gospodar zemlje i nebesa. Moramo vjerovati da se ne smije robovati nikomi osim Allahu subhanahu wa ta'ala. Nije dozvoljeno činiti bilo kakav ibadet nekome osim uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Svi naši ibadeti, bez obzira bili veliki ili mali, moraju biti isključivo radi Allaha i Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne smije čovjek činiti nikakav ibadet osim Allahu. Ne smije robovati nikome osim uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, jer je On stvoritelj zemlje i nebesa, On je jedini koji zaslužuje da se njemu ibadet čini. Zato ono što vidimo po svijetu, da ljudi robuju ovome ili onome, njemu ibadete čini, sve je to širk, sve je to strogo zabranjeno. Jedino kome se čini ibadet jeste uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. I četvrta stvar koju moramo vjerovati, a sve je ovo povezano kroz večerni jutarnji zikr, vjerovati da uzvišeni Allah ima savršena imena i svojstva. Apsolutno savršena imena i apsolutno savršena svojstva u kojima mu niko rava nije. Mi imamo sluh, imamo vid i tako dalje, ali je to sve ograničeno. Čujemo 50 metara, vidimo 100 metara i tako dalje. Allah Dželešanu, njegova imena i njegova svojstva apsolutno su savršena.